Za 8 sati prethodnog petka u Pirotu je podneto oko 270 prijava za subvencije za mere energetske efikasnosti. U fondu za ove namene ove godine su sredstva u iznosu od 32,5 miliona dinara. U subotu je komisija izvršila presek pristiglih prijava i presek suma koje su zahtevane po tim prijavama i utvrđeno da je ukupan iznos daleko, daleko veći od onog iznosa koji imamo na raspolaganju, to je taj iznos od 32,5 miliona dinara. U skladu sa uputstvom Ministarstva rudarstva i energetike u ponedeljak je obustavljen prijem prijava do daljnjeg. Sada je na komisiji da pregleda detaljno sve te prijave, sve one prijave koje ne ispunjavaju uslove konkursa bit će odbijene, formirana nova lista i ukoliko u tom trenutku postoje nova neka sredstva, konkurs će biti opet otvoren. Osnova da prijava ispunjava uslove je da je objekat legalan, da je potrošnja struje u poslednjih godinu dana minimum 100 kilovat sati mesečno i da je izmiren porez. Sve to uz popunjen prijavni obrazac. Kod onih prijava gde jedan od tih uslova nije ispunjen, te prijave biće odbacivane. Pre svega iz dva razloga, zato što smo prvi put imali taj period od 10 dana od objavljivanja konkursa do prijema prijava da bi naši građani mogli i imali vremena da se detaljno upoznaju sa svime, da detaljno prekontrolišu dokumentaciju koju predaju, tako da to je jedan od razloga zašto ćemo biti dosledni u tome da sve one prijave koje ne ispunjavaju ove uslove budu odbačene. Kako će se te prijave rangirati, one koje ne budu odbačene zapravo? Prijave koje ispunjavaju uslove konkursa bit će rangirane po vremenu predaje organu, to jest pisarnici ili datumu predaje pošte. Preliminarna lista očekuje se krajem avgusta ili početkom septembra. Ovogodišnji konkurs odlikuje se mogućnošću sufinansiranja svih mera koje je predvideo zakonodavac. Prvi put i za izolaciju tavanice, prvi put može biti sufinansirana izrada projektne dokumentacije. Posle ovog sledi i poseban javni poziv za ugrožene kategorije stanovništva. Pravo da se prijave na taj konkurs imaće samo građani sa statusom energetski ugroženog kupca.